Ni Srbija po visini bankarskih kamata na popularni dozvoljeni minus nije izuzetak, ali još nije lider. Agencija Reuters je pre nekoliko dana izvestila da je Britanska agencija za finansijski nadzor zapretila bankama u toj zemlji da u roku od 2 sedmice objasne promenu kamata na dozvoljeno prekoračenje. Kako se ocenjuje, taj potez banaka pogoršaće finansijsku situaciju oko 8 miliona korisnika. Finansijski regulator je saopštio da su banke uoči početka primene novih propisa najavljeni iz april objavile planove o naplati unificirane kamate klijentima od skoro 40% na prekoračenje po računu. To je više nego dvostruko iznad nivoa koji su neke od tih banaka naplaćivale za ovu vrstu pozajmica. Najavljeni novi propisi zabranjuju zajmodavcima da uvode veće fiksne dnevne ili mesečne naknade na nedozvoljeno prekoračenje nego na dozvoljeno. Banke su zbog toga odlučile da podignu kamatu na dozvoljeno prekoračenje koje će se primenjivati i na nedozvoljeni minus. Neki kreditori planiraju da cenu prekoračenja utvrđuju na bazi rizika, pri čemu su neki od njih najavili da bi klijentima sa lošom kreditnom istorijom mogli da naplaćaju kamatu čak 49,9%. Kod nas nema najave izmena propisa koje se tiču dozvoljenog i nedozvoljenog prekoračenja po tekućem računu, niti da bi se po visini kamate oni mogli izjednačili. Naš regulator, Narodna banka Srbije, već godinama uredno obaveštava građane o ceni ove inače najskuplje bankarske usluge. Prema posljednjim podacima za novembar 2019. godine, kamata na dozvoljeni minus u proseku iznosi 28,77%, a na nedozvoljeni 33,74%. I ovi iznosi posljednjih godina se manje više ne menjaju. Lider po visini kamata na dozvoljeno i nedozvoljeno prekoračenje je mađarska OTP banka koja je kupila Societe General banku u kojoj je cena pozajmice u prvom slučaju 35,92, a u drugom čak 60,42% kada je nedozvoljeno prekoračenje u pitanju. Posljednjih godina kamate su znatno snižene, ali ne i za dozvoljeni minus. Za klijente je to najjednostavniji vid pozajmice za koji mogu brzo da posegnu, a to im banka naplati. Po slovu propisa građani moraju da otvore tekuće račune za svoje primanja, a do korišćenja dozvoljenog minusa na istom tom računu je samo mali korak. U Srbiji ima čak 7,5 miliona tekućih računa koje je otvorilo 5 miliona građana, što znači da neki imaju po 2 i više računa. Nije teško zaključiti da je i broj dozvoljenih minusa približan. Iznos dozvoljenog prekoračenja je 46.816 dinara. Podaci udruženja banaka pokazuju da je 244.000 tekućih računa skliznulo u crveno, odnosno u nedozvoljeni minus. Bankari se pravdaju da je cena dozvoljenog minusa visoka jer nosi visoki rizik. Za njega bankari ne traže obezbeđenje, već su im garant buduće primanja klijenta, a postoji rizik da on ostane bez posla. Objašnjavaju da je minus po tekućem računu vrste kredita. Ugovorom koji potpišete sa bankom, ona vam dozvoljava da u momentu kada potrošite sredstva sa svog tekućeg računa, koristite sredstva banke, zašto vam ona na kraju zaračunava određenu kamatu. Iznos dozvoljene pozajmice definiše se ugovorom i zavisi od proseka primanja koje se evidentiraju po tekućem računu. Većina banaka kao kriterijum za visinu dozvoljenog minusa uzima tromesečna primanja, mada iznos odobrenog minusa može da bude i veći. Kamata na dozvoljeni minus zaračunava se samo na iznos koji klijent koristi, a ne na onaj koji je odobren, i zaračunava se na broj dana u kojima je neko u dozvoljenom minusu. Međutim, veliki broj građana veoma često iskoristi dozvoljeni minus u punom iznosu, a zatim duži period ne izmiruje svoju obavezu zbog čega plaća kamatu na ukupan iznos minusa. Zbog toga stručnjaci pred zaduženima savjetuju da iskoriste prednosti trenutnih niskih kamata na gotovinske i refinansirajuće zajmove i da izmire dug koji im pravi dozvoljeni minus, jer je to mnogo jeftinije od nedozvoljenog.